Programom rada Crvenog krsta opštine Derventa predviđene su običajne i tradicionalne aktivnosti koje su do sada tekle uredno i uspješno. Ako se tako nastavi u budućem periodu, mi ćemo biti zadovoljni, kaže sekretar Crvenog krsta Radislav Kujundžić. I dalje će Crveni krst da radi dobrovoljno davalaštvo krvi, distribuciju humanitarne pomoći, program kućne njege, prvu pomoć za vozače i za učenike osnovnih i srednjih škola. Znači, i dalje će se provoditi program upozoravanja opasnosti od mina i program pripreme i odgovora na katastrofe. Služba traženja je vrlo bitna aktivnost u Crvenom krstu i spomenuo sam danas novina, to je difuzija međunarodnog humanitarnog prava. To se provodi kroz škole, učenicima osnovnih i srednjih škola se provlače osnovni princip Crvenog krsta i da ti ljudi sutra postanu humanisti u životu. Posebna stavka na koju su izuzetno ponosni u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta zbog njegovog punjenja i ostvarenja je financijski plan. Planirano je 82.805 konvertnih maraka prihod za iduću godinu. Od toga smo tražili iz budžeta opštine 50.000, neke 32.000, znači mi bi obezbijedili iz vlastitih sredstava preko kursa prve pomoći od članarine, markica Crvenog krsta i naših donatora. Skupštini Crvenog krsta prisustvovali su nosioci izvršne zakonodavne vlasti opštine te predstavnici društvenog života kao i dobitnici zahvalnica koje uručuje Crveni krst Republike Srpske. Mirsad Bećirović, bivši načelnik privrede i društvenih djelatnosti, koji je pomogao da Derventski Crveni krst dobije mjesto i status koji mu pripada, te dugogodišnji dobrotvor poznati derventski privrednik Pero Đurić.